Nalazimo se u nastavku priče o gimnaziji, međunarodni dan broja pi. Ovde su sa nama nastavnici koji će da nam, nastavnice koji će da nam kažu o čemu se radi i šta se radi. Pre nego što krenemo na broj pi, ja bih da se osvrnem na to što se nedavno desilo, to je državno takmičenje iz matematike. Državno takmičenje iz matematike gde Severno-bački okrug predstavlja 7 učenika, od tih 7 učenika 6 učenika iz naše škole. Prvi razred to je Mirković Miljan, drugi razred je Bajić Marina, treći razred su nam Vuković Minja i Saka Francišković Teodor, Teodor je dobio pohvalu, i četvrti razred nam je Aleksandar Gratovac, učenik koji je osvojio prvo mesto na državnom takmičenju, učenik koji je velikim trudom, samostalnim radom, inače veoma svestran učenik, uz konsultacije sa predmetnim profesorima iz matematike, to je profesorica Zora Potkonjak, postigao velike rezultate. To državno takmičenje mu je ostvarilo u stvari plasman na Srpsku matematičku olimpijadu, gde se među najboljima biraju u stvari predstavnici za Srbiju na međunarodnim takmičenjima. Danas, kao što vidite, slavimo dan broja pi. Učenice naše škole takmiče se u izradi zadataka iz matematike i fizike. Svako odeljenje ima 5 predstavnika i biramo najbolji pi tim. To je takmičenje koje se odvija na nivou naše škole. Lepo da vidimo ono drugo takmičenje. Da, još jedno takmičenje, zove se Zrinje, ono se održava samo na mađarskom nastavnom jeziku. Ove godine su maturanti naši osvojili prvo mesto u ekipnom takmičenju u Vojvodini. Pa jako lepo. Hvala, čestitamo. E sad da se ponovo predstavimo. Ja sam Emeše Sić, profesor matematike gimnazije Svetozar Marković. I Silvija Godan je profesor matematike u gimnaziji Svetozar Marković. Hvala lepo. Hvala vama. Ja se izvinjam i hvala. Sad ćemo malo samo da obiđemo još ekipe koje su tako. Jedan detalj, ovo je u stvari timski rad. Jeste. I to je nešto što se predstavlja bile pojedinačne stvari. Da, da, ovo idemo na to da aktiviramo malo učenike, da se malo druže više. Oni vole da se takmiče, pa smo eto na nivou škole mi organizovali. Aha, a inače su to pojedinačna kada se ide dalje ili tako? Pre smo imali pamćenje decimala broja pi, to je bilo pojedinačno. I onda smo uveli i ovo, da se učenici prirodno-matematičkog i opšteg smera takmiče i izradi zadatak iz matematike i fizike. I to je bio kratak izveštaj iz gimnazije povodom Međunarodnog dana broja pi.